Samo trpak. Na gore uvijek broj 1, Pavlović Bojan, 4, Brekova Slavko, 5, Čubra Avni, 6, Vrtova Zredna, 8, Deviđanja, 9, Divare Haris, 14, Gramova Slavinje, 16, Žuna Sen, 18, Agas Pakić Avni, 20, Pese Ljubiša, 23, Kojičić Marko. Kapitan ekipe i razvoj 8, Deviđanja. Kubarski klub Radnik, danas na to pojtureće sastavu. Na gore 30 Bilobrdulović, 5 Simonović Miloš, 8 Nekić Nedim, 9 Vasić Aleksandar, 14 Petro Nedim, 17 Maksimović Nedim. Thank you.
Isu! Kontrolaj papacina, jeho Samo je Radnik pogodio svojim golmanom. Jelen? Skoču, razvalit ćemo vas, ej, u subot. Thank you.
Prima di gennaio di povero presente.
Kalinka, igrač broj 20, Ljubiša Pecelj. Samo dobar je onaj čelika ispred, ula. Izvinjavam se, greška i prijelaz pogodka za ekipu čelika i još broj 8, Dejnić Ane. Thank you.
Falša, dobra tranzicija, a? Što kaže Kurto? Thank you.
Thank you.
Thank you.
treba ubaži Žižovića, je. Thank you.
Ko kakva je ova četvorka ovako došla? Na reko osmica ona. Dobijaj kartone.
Thank you.
ovaj kurt. Znaš svi što te preci? Skoto 2-1, skoto! Thank you.
Vođa ovdje sjedi. Blagoje, došli su tvoji navijači. Joj, ali u subot ćemo i razvaliti. Čobona, došli ste navijači tamo. Na. Pa jo, ima on dvije djevojke. On njih prijavio na 1-2-2. Peka da nije za kasnije. Ja sam molio sudiju, ali nisam molio. Thank you.
21, Klaudio Ciampe. Cosa sto malata? Thank you.
Najbolji čladov nivo. Druga izmjena vrtničanika iz igre izlazi igra svoj 16. Žuta Seli, a u igre ušao igra svoj 25. Mako Kručavnik. Za djevojčice do 15. godine. Česla! To ga nismo vali! To ga nismo vali! Thank you.
neće ispasti. A če ćeš? Tako svaki godin. Neće ispasti. Svaki godin je tako. Ja šta je? Da, da. Na ranskom prvo, prvo je bilo to. Zato se i odužimo. Ovi nešto nemaju snage da... Učelja, ne? Daj, vidi u gol.
Ja je vidio gol. Ovo će se vratiti. Šanse. Sve one šanse. Dobra kula, druže. A ne vidi se na kameru. Thank you.
Thank you.
sudnjska nadoknada igrina, znači 24 minuta.
ali još tu. Jesam prvo po vrijeme, jesam. Pa ne snimam dalje.